Nakon epidemije gripa, dvoje preminulih i 25 štićenika koji su bili u kritičnom stanju, nadležni tvrde da nisu više mogli da urade. Kao što vidite, epidemija jenjava odmah. To je jedna brza i efikasna reakcija koju nismo imali skorijih godina da ovako brzo i dobro odreagujemo. Od 80. godina je epidemija šuge i žutice, u Komanskom mostu nije bilo epidemije. A pitanje koje se postavlja ovih dana stiglo iz Nove. Zašto je izostala preventivna vakcinacija? Njihov ljekar Mensud Grbović objašnjava da je odlučio da bi vakcinacija bila rizičnija po njihovo zdravlje. Moja procjena jeste, znači nek bude sav grijeh na moju dušu, moja procjena jeste bila da oni nisu ti pod kojima moramo podmoranje i vakcinisati. Znači išli smo na to da ako staratelji i roditelji traže, mi to uradimo. Ako ne, nismo imali negativno iskustvo. Nikakva do sada, moja procjena je bila da ne treba. Znači, ja stojim i dalje iza te procjene. Grbović je priznao da je počeo da ih liječi po kazni, i to prije 15 godina. Nerado se sjeća događaja od prije 10 godina, kada su ih sve vakcinisali. Jer smo uzeli ne pitajući nikoga, vakcinisali smo sve. I imali smo dosta ružnih komentara, na sreću nismo imali nikakvu štetnu posljedicu te vakcinacije. I dok bi direktor Komanskog mosta sve da vakciniše, direktor Instituta za javno zdravlje priznao je da su se građani generalno uplašili vakcine. Ja sam za to da se vakcinišu svi korisnici, ali i svi zaposleni koji tamo rade. Ta negativna kampanja koja je napravila, uslovila je pad sa 30.000 koje smo davali prethodne 3 godine, sada na 16.000-17.000. Uopšte populacije. Vakcinacija je samo jedan od problema Komanskog mosta. Veliki broj lekova koji su ordinirani od strane lekara ne možemo podići preko recepata, nego ih nabavljamo iz naših skromnih sredstava. Zato onu narodnu, dok se kaže dijete ne zaplače, majka mu se ne sjeća. Na vama je da se zaplače. U SMP-u pozivaju nadležne da nešto urade. Ovo što se sad desilo je moglo da se desi i prije, dešavaće se i kasnije ukoliko se nešto suštinski ne promijeni. To će biti veliki izazov. Prije svega zapošljavanje ljekara i sestara koji tamo neće biti pokazani, već motivisani i dobro plaćeni, uz beneficirani radni staž.